Dober deň, kde si pa ty prišiel? Dá, vrlo dobro. Kde ste prišli? Prišli. Ne, pita čovek odakle dolazimo. A, pardon, gospodin, gospodiček. Prihajamo iz Belgradov. Beogradao. Kako dolgo boste ostali? Nego pita koliko dugo ostajemo. Manjke teden dni. Da, 5-6 dni. Kam greš? Ko greši? Gde ideš? Gde ideš, te pita čovek? Na Bleda. Bled. Jezirjao. Vodaja. Unutra ribov, plivaja, imaju peraja, na Triglavu. Si poročen? Ja poročen? Ne pijem, ja ne pušim, žene ne jurim. Ama, pitajte čovjek da si oženjen, bre. A, tamam posla, poslao. Prosim. Pojdi. Gdje smo? Prosim.